sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Građani Srbije na izbore će izaći 26. aprila, objavila je Prva TV. Istog dana bit će održani i lokalni parlamentarni izbori, navodi ta televizija, potvrđeno je iz sekretarijata predsjednika Srbije na TV Prva. Prethodno je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izneo 19. i 26. april kao dva moguća datuma za održavanje parlamentarnih izbora u Srbiji. Najlogičnije bi bilo da budu održani 26. aprila, pre svega imajući u vidu da nedjelju dana pre toga pada Uskrs, a praksa je da se tako važni praznici izbjegavaju, rekao je nedavno izvršni direktor CESID-a Bojan Klačar.